Prvi narančasti vikend u Tuzli je završen. Riječ je o akciji javno-komunalnog preduzeća Komunalac Tuzla, odnosno o novom načinu prikupljanja kabastog otpada. Proteklog vikenda u gradskim mjesnim zajednicama bilo je postavljeno 20 narančastih kontejnera u koje su građani mogli odlagati kabasti otpad. Mi danas sumiramo rezultate. Posude koje smo postavili prema planu i programu vraćamo i sav taj krupni kabasti otpad se odlaže na deponiji desetine na posebnom prostoru. Taj materijal ćemo prikupljati i čim dođe znači mašina za sitnjenje krupnog kabastog otpada, krenut ćemo i sa tom drugom fazom. Ova akcija tokom ove godine bit će realizovana svakog posljednjeg vikenda u mjesecu u gradskim mjesnim zajednicama u Tuzli, dok će se u rubnim mjesnim zajednicama realizovati svaka tri mjeseca. Iz javno-komunalnog preduzeća Komunalac ističu da je mogući odvoz kabastog otpada na deponiju desetine u vlastitoj režiji, kao i za vrijeme takozvanog narančastog vikenda u neku od najbližih gradskih mjesnih zajednica. Ono što je važno da građani nakon završetka ove akcije ne odlažu krupni kabasti otpad pored kontejnera, nego da sačekaju sljedeći mjesec. Iz javno-komunalnog preduzeća Komunalac Tuzla napominju da u narednom periodu postoji mogućnost za promjenom lokacija postavljanja narančastih kontejnera. Kako bi novi način upravljanja kabastim otpadom bio uspješan, potrebna je i saradnja građana, prije svega da otpad odlažu u kontejnere, a ne pored, kao i da se vrši sortiranje otpada. Sva ova strategija je napravljena kako bi građanima omogućili da imaju adekvatnu uslugu, ali bez njihove pomoći, bez njihovog aktivnog učešća, onda nema smisla. Jer što više količina sortiramo, što više količina odvojimo na adekvatan način, produžit ćemo vijek trajanja naše deponije, smanjivat ćemo troškove, ukoliko ne, onda to ide u suprotnom pravcu. Ova aktivnost je dio BVL projekta čiju realizaciju kofinancira Evropska unija kroz program prekogranične saradnje Srbije i Bosne i Hercegovina 2014-2020. Realizaciju projekta sufinancira Evropska unija kroz program prekogranične saradnje Srbije i Bosne i Hercegovina 2014-2020. u okviru instrumenta predpristupne pomoći, pri čemu je ugovorno tijelo Sektor za ugovaranje i finansiranje programa i sredstava Evropske unije Ministarstvo financija Republike Srbije. Nosilac projekta je Regionalni centar za upravljanje otpadom Duboko Užice, a partneri su javno-komunalno preduzeće Komunalac Tuzla i Centar za ekologiju i energiju Tuzla.